Ja sam se i peglane kobasice svaku godinu kupovalo ovdeva kod menu selo u Rasnicu, od jednog komšiju, a monovu ja godinu ne prail. Nego mi unuka treće, kaže da ja mogu peglenu kobasicu da uznem i od internet. Reče ku neke potrebe i kako da napravim, pa i da probam. Gle bre, stvarno moglo, snajdose, gotovo. E, a sad da ju probam. E, trebeše si, sačekam sajamat.